Dakle, pokušavam kao pobornik tradicionalnog obrasca i ovog središnjeg puta islama da uvažim vrijeme u kojem živimo i činjenično stanje. Evo recimo Turbeta. Ja sam nedavno predložio Medžlis islamske zajednice Zenica i muftije našem da to prenesu gore na Rijaset, ne znam je li to otišlo dalje, da za početak, kad su u pitanju Turbeta, napravimo jedan pravilnik ponašanja, kodeks ponašanja prilikom posjeti Turbeti, u kome će se lijepo kazati. Kada se Turbetu prilazi, naziva se selam umrlima i uči im se dova. Dova se čini samo Allahu Đelešanhu, a ne nikom umrlom. Dalje, prilog koji ostavite ovdje u Turbetu, znajte da je to prilog koji ide u Fond islamske zajednice za socijalne slučajeve, za stipendiranje studenata siromašnih, za tako dalje, tako dalje. Jel? I konačno navesti hadis. Inna sadaka tutfi u gadabe rabbi wa taqi mesari asu. Jedan od vjerodostojnih hadisa koji kaže da sadaka smiruje sržbu gospodara i da čuva od nesreća. Recimo. I u onim istraživanjima koje je uradio profesor Elvir Duranović Hafiz, naš iz Bugojna, na Turbetima i anketirao one koji su dolazili da ubaci novčić unutra, da prouče dovu i tako dalje, bilo je zaista šarenilo od onih koji su otvoreno kazali, pa dobro, to je moj prilog islamskoj zajednici, ja ne idem u džamiju, ne dolazim tamo, pa evo, ovo je način da ja dam prilog svoj. Do onih koji su stvarno govorili, ja smatram da će me ova donacija, ovaj prilog, ovom Turbetu sačuvati od nesreći. Jedan tamo vozi šleper veliki i stavlja tamo koči i zaustavlja onaj šleper, pa kad onaj gas, onaj pritisak skreni pažnju na sebe i izlazi i onako i korpulentan čovjek, visok i tako dalje, krupan, baš onako gordo, ponosito ide, on se ne stidi, on je šleper zaustavio kod Turbeta i ubacuje tamo marku i vraća se. Pitam ga, šta si to uradio? Kaže, pa zar ne vidiš? Pa šta vidim? Pa zar ne vidiš? Pa ovako ponavlja, onako gordo. Pa zar ne vidiš? Pa šta? Pa koliko gradosiju vozim, čovječ? Pa šta me čuva od nesreće do ovo? A dobra, koliko si ubacio? Kaže Marko. Pa zar ti ne vidiš? Pa da te Marka sačuva, pošto nisi 1000 maraka ubacio. Pa onda možeš očekivati da te sačuva. I tako dalje. E sada, vidite. Ako uzmemo tradicionalistički koncept, koji kažu Turbeta su haram. I nemaju osnovu utemeljenja, i nemaju zaista. Pazite. A mi nismo u stanju da ta Turbeta uklonimo, je li tako? Imate konflikt. Imate konflikt kod običnog svijeta. Turbeta su haram, nisu dobra, a mi upražnjavamo, mi održavamo, sastavni dio islamske zajednice, onda islamska zajednica nije u redu. Pazite. A ne možemo to. Je li rješenje da i rušimo sada? Šta bi to prouzrokovalo? Mislim, stvarno nije rješenje. I u tim takvim situacijama dolazi ičtihad i dolazi pokušaj iznalašenja nekog srednjeg rješenja. Ja kažem za početak tako. I da stavimo tamo svaki vid smatranje svijetosti Turbeta i tako dalje i pokazivanje dijelima bilo koje vrste takvog načina shvatanja Turbeta, kao što je odlazak na traške od Turbeta, kao što je potiranje po Turbetima, kao što je naklanjanje Turbetima ili klanjanje prema Turbetima i tako dalje, napisati u tom kodeksu. Je li to problem? Ima li ko protiv toga? Išta. Da nisam našao da iko rekao nije to u redu. Ali da to bude početak. I da na svakom Turbetu taj plakat, lijepo stiker, veliki, stavimo i tako dalje. Evo, pokušao sam da vas upoznam sa tim tokovima. Modernistički, tradicionalistički, tradicionalni koncept, onda taj srednji put koji pokušava da iznađe nekako srednje rješenje. Također sufizam kao jedan od značajnih segmenata u našoj stvarnosti, poimanje vjere i tako dalje. Zar nije moguće, i u ovom ratu je bilo poznato, sufija muđahed. Pazite, sufija muđahed. A ne sufija samo zikir i tekhi, kojeg puno ne interesuje dunjaluk, nego samo ahiret. Nego naprotiv. Tako dalje. Dakle, ta različitost jednostavno treba da bude naš ponos, naše bogatstvo, i ukoliko bude više uvažavanja među nama, mi ćemo sigurno zajedničkim naporima i tradicionalista i racionalista i sufija doći do rješenja koje će biti prihvatljiva za većinu našeg naroda. Molim Allah da nam pomogne da bude tako da usred ovih velikih izazova nađemo
oslanjajući se na Allaha dželešanuhu i izvore islama, prava rješenja i da ovaj narod izvedemo na put selameta. Amin.